Referendum će biti održan 25. septembra, ponovio je to predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Odluka je, kaže, nastala konsenzusom svih političkih partija iz Republike Srpske, te dodaje da postoji mogućnost da ga visoki predstavnik zabrani. Zahvalio se Srbiji na jučerašnjem sastanku i njen stav mu je, kaže, sasvim dovoljan. Želim još jednom da zahvalim rukovodstvu Srbije na sastanku koji smo organizovali. Čuo sam i bio u prilici da pogledam mnoge medijske špekulacije. Svaki je dodao onako kako on vidi da to uradi. Ono što sam ja razumio jeste da Srbija kao država i njeno rukovodstvo ne podržavaju, ali ne osporavaju referendum. I da stoje iz onoga što jeste interes, glavni interes Republike Srpske, i meni je to sasvim dovoljno. Postoji mogućnost da dođe do zabrane eventualno ili privremene mjere. Ja ću samo reći o tome da ćemo mi održati referendum 25. i da zastoja u tom pogledu neće postojati. A pozivam Ustavni sud da više prestane donositi političke odluke. Imamo jednu pomalo čudnu, rekla bih, izjavu potpredsjednika NDP-a, gospodina Zdravka Krsmanovića, koji je rekao, odnosno najavio, da će Savez za promjene preispitati svoj stav o održavanju referenduma. Dobro ste rekli, on je potpredsjednik, ja sam pričao sa predsjednikom i iznio sam njegov stav ovdje. Dakle, iz onoga što je gospodin Čavić mi rekao, rekao je da ostaje pri odluci Narodne skupštine. I nije mi pominjao nikakva preispitivanja, a to je što je Krsmanović nešto govori, to je više za priču porodice. Referendum nikoga ne dira. Špekulacije o tome šta on znači u budućnosti apsolutno su špekulativnog karaktera. Znači, ovaj referendum nije referendum o teritorijalnom integritetu Bosne i Hercegovine. Ni u jednom pitanju to ne postoji. Ovo je referendum o danu Republike. Bosna i Hercegovina ne tretira se ovim referendumom. Nakon jučerašnjeg sastanka na kojem je zaključeno da podrške Srbije referendumu nema i izjave Dodika da će referenduma biti, opozicija u Republici Srpskoj našla se u pat poziciji. Kako ne podržati njegovo održavanje kada su glasali za njega? I kako stati iza Dodika nakon što se ispostavilo da ni Srbija ne stoji iza ovakvog poteza aktualne vlasti? Nakon jučerašnjeg sastanka u Beogradu, na kome je rukovodstvo Srbije poručilo da podrška referendumu izostaje, postavilo se logično pitanje, koje je glasno rekao predsjednik Srpske demokratske stranke Mladen Bosić. Ako ne podržava Srbija referendum, ko onda podržava? Ja sam šokiran da se ušlo u taj projekat bez podrške Srbije, jer juče smo čuli da nije postojala saglasnost ili odobravanje Srbije za nešto tako. Ako to ni Srbija ne podržava, ne znam ko bi mogao podržati. Zbog novonastale situacije, Bosić kaže da treba razmisliti o posljedicama i način kako izaći iz situacije. Preispitivanje odluke Saveza za promjene najavio je Zdravko Krsmanović, drugi čovjek Čavićevog NDP-a, u intervjuu za TV1. Iz PDP-a šalju još nejasnije poruke. Kažu, bitno im je samo da 9. januar ostane dan Republike Srpske. Što se mene tiče, treba da se održi i mislim da mora da se održi. Sve dotle dok postoji odluka Narodne skupštine. Mi smo u donošenju odluke učestvovali i do otkazivanja referenduma ne može doći nikakvim drugim putem nego novom odlukom Narodne skupštine, a ta nova odluka podrazumijeva da to neko pokrene. Mi očekujemo da ćemo u narednih nekoliko sedmica izaći iz ovih turbulencija koje smo, mislim, bespotrebno ušli, apelacijom koja nam nije bila potrebna, odlukom Ustavnog suda koja nas je dovela u zaista jednu vrlo čudnu političku situaciju. Narodna skupština je donijela odluku koja treba biti sprovedena. Loptu odgovornosti na Narodnu skupštinu Republike Srpske prebacuju iz SNSD-ovog koalicijonog DNS-a. Kažu, samo ona može odlučiti o sudbini referenduma. Zna se da referendum i zaključak referenduma nije izvršna odluka, nego da neko drugi opet poslije mora donositi odluka. To je Narodna skupština Republike Srpske. I zašto bi nekome smetalo da narod kaže šta misli kad to nije izvršna odluka? Iz SDP-a Bosne i Hercegovine kažu, nije dobro da o pitanjima koje se tiču Bosne i Hercegovine raspravlja ni PIK, ni Brisel, ni međunarodna zajednica, pa tako ni Srbija. Meni je drago da je ipak prevladao na neki način razum i korektan odnos vlasti u Republici Srbiji, da se ne postavljaju pokroviteljski i da oni nisu ti
koji mogu naređivati i određivati. Da bi Narodna skupština Republike Srpske donijela odluku o odgađanju ili neodržavanju referenduma, nije dovoljno da za to glasa samo opozicija Republike Srpske. Potrebno je da je podrže i koalicioni partneri SNSD-a ili sam SNSD.